Proizvodnja mlijeka u Evropskoj uniji u nezavidnoj poziciji, u svim zemljama je na gubicima, pa farmeri ne opstaju bez podsticaja države. Podsticaji u Republici Srpskoj su znatno niži nego u zemljama Evrope, gdje su sa druge strane mnogo teže procedure za njihovo dobijanje. Međutim, ako se posmatra poslovanje 25% najboljih farmi u Evropskoj uniji, zaključuje se da je u proizvodnji mlijeka bitan i menadžment, ali i još niz drugih okolnosti. Bitne su neke stvari koje su kod nas davno krenule naopako, već sa socijalizmom, a to je okrupnjeno zemlje. Vi morate imati po kravi od 0,5 do 1 hektar. Dakle, ako imate, a trend je veliko u farmi sa većim brojem krava, dakle, ako imate 100 krava, trebali bi imati barem 50 pa do 100 hektara vlastite zemlje i po mogućnosti da je objedinjena. To je kod nas velika rijetnost, osim onih koji su uspjeli dobiti pikovsku, bivšu socijalističku zemlju. Drugo, velika pažnja farmeri posvećuju objektima, što nažalost nije toliko bitno. Grade prečvrste objekte, a po volumenu premale. Vama visokomliječna krava preko 30 litara mlijeka, recimo dnevno, proizvede 12.000 litara kubika ugljičnog dioksida koji, kad imate malu štalu, guši kravu i smanjuje proizvodnju. Sljedeće, malo se pažnje posvećuje ležištima. Krava traži izuzetno suho, a voli prohladno vrijeme. Njoj je idealna temperatura 12 do 16 stupnjeva. Problem ishrane na farmama je uvijek aktuelan, jer od njega direktno zavisi zarada mljekara. Jer nekih 70-80% od ukupnih troškova koji se na farmi obrću, zapravo se odnose na ishranu. I onda sve što može tu racionalnije da se sprovede, izvede, ima ekonomski efekat koji se ima korist za farmera. Naši farmeri su prilično i obavešteni i stručni, ali potrebna im je ekonomska pomoć, potrebna im je podrška, da kažem, države, da bi oni, što recimo tamo u zemljama sa kojima smo u zajedničkom tržištu, postoji u zapadnoj Europi, postoji velika pomoć, te subvencije su vrlo razvijene kod nas. Toga baš nema toliko. Već duže od 20 godina Mikrofin ulaže u preduzetničku i poljoprivrednu djelatnost kroz različite kreditne linije, a poljoprivrednici spadaju u red njihovih najvažnijih klijenata. U poljoprivredi preduzetnik je istovremeno i vlasnik djelatnosti i menadžer, ali i radnik koji radi na imanju. Ono što je bitno jeste da oni u toku svoga rada moraju da prate trendove i inovacije koje se javljaju na tržištu. S tim ciljem mi smo danas njima obezbedili eminentne stručnjake iz regiona koji će im pružiti odgovarajuća znanja i upoznati ih sa svim bitnim inovacijama i nadamo se da će to utjecati na povećanu njihovu efikasnost i veći profit u njihovom biznisu. Mikrofin je ove godine snažno usmjeren da nastavi sa pružanjem stručne i savjetodavne podrške svojim klijentima. S tim u vezi planirano je niz edukacija za privrednike sa područja cijele Bosne i Hercegovine, ne samo iz segmenta poljoprivrede, već i preduzetništva.